Dragan Marković Palma, predsjednik Skupštine grada Jagodine, posle prezentacije turske IT kompanije Tbilisim Group, koja želi da investira i radi u Srbiji, rekao da ta kompanija želi da napravi projekat kojim bi Jagodina bila prototip i prvi grad u Srbiji koji će koristiti veštačku inteligenciju i prednosti koje ona sa sobom nosi. U tu svrhu Jagodina će pokloniti zemljište na kome će ova kompanija napraviti svoj IT centar i odakle će distribuirati svoje proizvode i znanje širom Srbije i Evrope. Marković je naglasio da su odnosi između Srbije i Turske odlični, zahvaljujući dobrim odnosima predsjednika Erdogana, predsjednika Vučića i ministra Dačića, i da te odlične političke odnose treba iskoristiti da se značajno poveća i privredna saradnja dve države. Narodni poslanik u turskom parlamentu, gospodin Hüseyin Şahin, izjavio je da se zahvaljuje svom prijatelju Palmi na gostoprimstvu i odličnom razumevanju u kom pravcu treba razvijati privrednu saradnju. IT sektor svakako jeste sektor privrede koji se najviše razvija i najviše će se razvijati u budućnosti. Inače, vlasnik kompanije Tbilisim Group, gospodin Feta Can, osim što je uspješan privrednik, jeste i najveći, najpoznatiji kompozitor i popevač u Turskoj. Gost iz Turske je sa zadovoljstvom tokom sastanka na predlog predsjednika Markovića odslušao pesmu Tamo daleko.